Dobroveče, vi pratite vesti. Najava iz Prištine o ukidanju platnog prometa sa centralnom Srbijom dovodi u pitanje sve procese, rekao je predsednik Aleksandar Vučić u Davosu gde učestvuje na Svetskom ekonomskom forumu. Ističe da će u subotu predstaviti veoma važan plan za razvoj zemlje. Tokom boravka u švajcarskom gradu predsednik Vučić imaće niz bilateralnih susreta sa svetskim i evropskim zvaničnicima, kao i brojnim predstavnicima međunarodnih organizacija, finansijskih institucija i vodećih globalnih kompanija. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da je najava Prištine o mogućem ukidanju platnog prometa sa centralnom Srbijom, kao i zabrane upotrebe dinara i potencijalnog upada u poštansku štedionicu u ovom trenutku jedan od ključnih problema, ne samo u daljem procesu normalizacije odnosa između Beograda i Prištine, već uopšte za postojanje bilo kakvog dijaloga. Ako se dovode u pitanje takve stvari kao što je ukidanje platnog prometa, ukidanje dinara, onda zaista premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti stavlja sve karte na to da nema više bilo kakvog dijaloga, navela je Brnabić. Potpisivanje peticije za smenu predsednika opštine u severnom delu Kosovske Mitrovice počelo je u 9 časova masovnim dolaskom građana predvođenih predstavnicima Srpske liste. Sanja Lazarević-Krtinjić, član grupe koja je inicirala postupak, saopštila je da su dobili sva potrebna dokumenta da započnu sa prikupljanjem potpisa za opoziv gradonačelnika. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za borbu protiv korupcije u saradnji sa posebnim Odeljenjem za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu uhapsili su AD starosti 30 godina iz okoline Pećinaca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo pronevera. Sumnja se da je AD, obavljajući poslove vozača u opštini Pećinci, uz ovlašćenje poslodavca za upravljanje službenim vozilom marke Opel Movano, u periodu od 1. novembra 2022. do 23. maja 2023. godine, prilikom sipanja goriva na jednoj benzinskoj pumpi u toj opštini, prisvojio 5.381 litar goriva. Od prisvojenog goriva je, kako se navodi, deo sipao u svoja privatna vozila, a deo u plastične kanistere radi dalje prodaje i tako sebi protivpravno prisvojio materijalnu korist u iznosu u višem od 1.000.000 dinara za koliko je oštetio opštinu Pećinci. Tradicionalno plivanje za časni krst na praznik Bogojavljenja 19. januara održava se svake godine širom Srbije. Veliki hrišćanski praznik kojim se obeležava uspomena na Hristovo krštenje na reci Jordan i javljanje Boga u vidu goluba po 10. put biće održan i u Podunavlju na plaži Venecija u Starim Banovcima. Svečanom činu plivanja prethodiće liturgije u hramu Svetog Oca Nikolaja u Starim Banovcima sa početkom u 9.30 časova, gde će se učesnici plivanja i pričestiti, a u ostalim podunavskim hramovima liturgije će biti u 9 časova. Ove godine domaćin događaja je hram u Novim Banovcima, odakle će krenuti kočija sa krstom u pratnji konjanika koje će stići ispred hrama u Starim Banovcima, gde bi u 11.30 časova trebalo da se formira litija koja će ispratiti plivače do plaže Venecija. Svoj dolazak najavio je i njegovo preosveštenstvo vladika Sremski Vasilije. I ove godine plivaće 33 plivača, 3 žene i 30 muškaraca, skoro iz svih mesta opštine Stara Pazova, a pliva se kao i uvek 33 metara. Uz hramove Podunavlja i turističke organizacije, organizator i pokrovitelj događaja je opština Stara Pazova, koja za sve učesnike obezbedi bademantile, medalje i ručak. Sutra, dakle 18. januara, u Novoj Pazovi u periodu od 8 do 9 časova, kako EPS najavljuje, bez električne energije ostaju potrošači u Crnogorskoj ulici od početka do ulice Đure Đakovića, potom potrošači u ulici Kneza Mihajla, neparna strana, od Crnogorske ulice do broja 53. Takođe u Novoj Pazovi, ali u periodu od 9.30 do 10.30, struje neće biti u ulici Marka Oreškovića od početka do broja 29.36.
U Staroj Pazovi od 9 do 9.30 bez struje ostaje Šafarikova ulica od početka do broja 59-56, zatim ulica Janka Čvelika od početka do broja 47-46 i ulica Đure Domonje od početka do broja 15-28. U Vojki od 11 do 11.30 struje neće biti u ulici Cara Dušana od početka do broja 22-24. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove savladale su kao gošće Miluz rezultatom 3-1 u meču šestog kola Lige šampiona. Na taj način naše devojke su u elitnom odbojkaškom takmičenju osigurale nastavak evropske sezone, pošto su izborile treće mesto u grupi koje vodi u četvrtfinale CEV Kupa. Drugi put su u ovosezonskom izdanju Lige šampiona odbojkašice Jedinstva savladale tim iz Francuske, što su i jedine dve pobede našeg tima u elitnom takmičenju. Miluz je bolje otvorio meč i dobio prvi set 25-22. U drugom setu Jedinstvo, predvođeno raspoloženom Tamarom Miljević, preokreće priču u svoju korist 20-25. U trećem setu su Pazovčanke apsolutno dominirale u svakom segmentu igre i dobijaju treći set ubedljivo 16-25. Ni u četvrtom setu ne posustaju. Počinju furiozno sa 4-0 da bi se Miluz konsolidovao tokom seta. Ipak nedovoljno za raspoloženu Četu Jove Cakovića, koja i ovaj set dobija sa 22-25 i konačnih 1-3. Jedinstvo će se u četvrtfinalu CEV Kupa najverovatnije sastati sa nemačkim Drezdenom, a ovi mečevi su na programu 31. januara, odnosno 7. februara. Najbolji tenisar sveta Novak Đoković plasirao se u treće kolo Australian Opena, pošto je danas u Melbourneu u drugom kolu pobedio domaćeg igrača Alekseja Popirina sa 6-3, 4-6, 7-6, 6-3. Meč je trajao 3 sata i 11 minuta. Ovo je bio treći međusobni duel srpskog i australijskog tenisera, a drugi trijumf Đokovića. Đoković brani titulu na Australian Openu, pošto je prošle godine u finalu pobedio Grka Stefanosa Tsitsipasa. U četvrtak promenljivo, osetno toplije i vetrovito, u smenu sunčanih i oblačnih intervala, ali i sa kratkotrajnom kišom i pljuskovima, koji izolovano mogu biti praćeni grmljavinom. Najniža temperatura od 4 do 9, najviša od 14 do 20 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.